Realizacijom ove faze, koja će koštati oko 8 miliona evra, na sistem će biti priključena domaćinstva koja se nalaze u dijelu grada između ulica Srpske vojske i 27. marta, kao i u ulici Dimitrija Tucovića. Saobraćaj u ovom dijelu grada će na vrijeme biti preusmjeren na alternativne pravce, tako da izvođenje radova neće predstavljati veći problem za funkcionisanje života u gradu. Posebno što su tu ulice magistralnog karaktera, znači sa transitni saobraćaj se mora usmjeriti preko obilaznice, obzirom da je i ranije postojala potreba da na tom lokalitetu radimo kanalizaciju, nismo to mogli iz razloga što nismo imali treću fazu obilaznice. U ovim uslovima kad je i treća faza obilaznice izgrađena, stvorili se uslovi da se gradi, znači, fekalna kanalizacija na tom lokalitetu. Ono što je bitno reći je da ujedno sa izgradnjom fekalne kanalizacije na tom lokalitetu, znači, mi ćemo graditi jedan kružni tok od parka, odnosno Bleda, tako da ćemo uporedo, kad se zatvori saobraćaj, raditi dvije stvari, da se ne bi desilo da posle jednog posla radimo drugi i da saobraćaj, da kažem, onemogućavamo sa njegovim odvijanjem. Stojanović dodaje i da će se male izmjene u regulisanju saobraćaja izvršiti u dijelovima ulica žrtava fašističkog terora i Potporučnika Smajića. Ovakvo stanje sad kako je, neće biti, nego će biti kontrastanje, znači jednosmjerni tokovi neće biti od Bleda ka Kneza Miloša, nego u suprotnom smjeru. Isto tako u Potporučnika Smajića trenutni smjer će se okrenuti u suprotnom, znači, tako da će trenutno stanje od ulice Galac prema Srpske vojske biti u kontrasmjeru. Radovi će se izvoditi u ovoj i narednoj godini. Većinom su donatorska sredstva, s tim što grad ima obavezu da izdvoji 2,5 miliona, odnosno oko 16% grad ima obavezu da izdvoji svojih sredstava. Tako da, nevjerovatno, gotovo sigurno će radovi morati i u narednoj godini da se izvode iz razloga velikog obima, ali je to tako u suštini i planirano i ugovorom je definisano da se radovi izvode 2017. i 2018. godine. Predviđeno je da radovi traju 18 mjeseci. Izvodit će ih preduzeća Higra i Buk Promet. Završetkom ovog dijela projekta biće obezbijeđeno preko 2.500 novih priključaka na kanalizacioni sistem.